Stranka demokratske akcije Sandžaka organizirala je u Novom Pazaru protestnu šetnju za sigurnu budućnost Sandžak se budi. Protestu je prisustvovalo više stotina aktivista SDA Sandžaka iz svih sandžačkih gradova. Neobično za ove vrste protesta je da se niko nije obratio, već je u prisustvu predsjednika SDA Sandžaka Sulejmana Ugljanina pročitano protestno pismo. Mi protestujemo protiv tolerantnog odnosa srpskih državnih organa prema zločinima nad Bošnjacima. Srpska skupština, srpska vlada i srpski predsjednik negiraju zločin genocida nad Bošnjacima u Bosni i Hercegovini i masovne zločine nad Bošnjacima Sandžaka u Sjeverinu, Kukurovićima, Štrpcima i druge zločine čije su žrtve Bošnjaci Sandžaka, čime se kod Bošnjaka stvara objektivan osjećaj nesigurnosti. Na ovaj način izražavamo protest zbog diskriminacije koja se provodi nad Bošnjacima u Sandžaku pri zapošljavanju u tužilaštvu, sudstvu, policiji i drugim službama sa javnim ovlašćenjima. Šetnja je protekla mirno i bez ikakvih incidenata, a organizatori protesta 1 od 5 miliona negirali su da je protest u Novom Pazaru održan pod tim nazivom, kao i da su u bilo kakvoj komunikaciji sa Sulejmanom Ugljaninom. Navode i da oni ne mogu biti odgovorni za poruke iznete na protestu.